Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Poslanici Skupštine Srbije su javnim glasanjem potvrdili imenovanje Slavice Đukić-Dejanović za novu ministarku prosvete. Glasala su 194 poslanika. Za izbor Đukić-Dejanovićeve bilo je 149 poslanika, a protiv 40. Petoro poslanika bilo je uzdržano. Nakon izbora Slavica Đukić-Dejanović je položila zakletvu. Štete od vremenskih nepogoda u poljoprivredi još se sumiraju od vetra, grada, vode i žege, stradali su i objekti i usevi. Voće i povrće nešto više od ratarstva. Profesor sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, Zoran Keserović, navodi za RTS da je jako nevreme koje je zahvatilo Srbiju u dva navrata načinilo štetu voćarima u iznosu od preko 25 miliona evra, a da je najviše stradao Fruškogorski region. Prema njegovoj proceni, nevreme je smanjilo rod za otprilike 5%. Ukazuje da ne pamti da je u prethodnih 35 godina u trećoj dekadi jula došlo do ovakvih olujnih vetrova. U nastavku vest iz Grčke. Sa Rodosa se zbog vatrene stihije vratilo 13 srpskih turista, rečeno je RTS-u u Ministarstvu turizma. Srpski turisti na Rodosu, Krfu i Eviji nalaze se u gradovima u kojima nema požara i njihova bezbednost nije ugrožena, kaže direktor Jute Aleksandar Seničić. One koji se zateknu u delovima gde ima požara iz ambasade savetuju da budu spakovani i spremni da se brzo evakuišu ukoliko za tim bude bilo potrebe. Oni koji tek putuju na ta ostrva da provere da li im agencija garantuje premeštaj u slučaju opasnosti od vatre i da prate obaveštenja lokalnih vlasti. Agencije i dalje vode turiste na ova ostrva, a odustajanje od aranžmana bez plaćanja penala nije moguće. U nastavku nekoliko servisnih informacija. Prema najavama iz EPS-a, u četvrtak od 8 do 12 časova bez struje ostaju potrošači u Belegišu u ulici Braće Trninić, Pere Radinovića, Dušana Gradića, Braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sonje Marinković, Srete Adamovića, Kralja Petra od brojeva 54 i 49 do kraja ulice, Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića, kao i ulica Vuka Karadžića od sredine pa do kraja ulice. Zalihe krvi se tokom leta smanjuju i zato iz Crvenog krsta Stara Pazova i Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi pozivaju građane da u narednom periodu budu dobrovoljni davaoci. Teško se podmiruju dnevne potrebe, pa često za neke intervencije porodica i prijatelji treba da obezbede krv. Zbog letovanja i godišnjih odmora manje je i dobrovoljnih davalaca. Naredna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće u četvrtak 27. jula. Transfuziomobil će se nalaziti od 8 do 14 časova ispred zgrade opštine Stara Pazova. I ove kupališne sezone, petu godinu zaredom, nastavlja se dobra saradnja između pazovačkih bazena i Narodne biblioteke Dositej Obradović. Svim kupačima na raspolaganju je mini biblioteka na bazenima sa odabranim naslovima koju posetioci mogu koristiti potpuno besplatno tokom boravka na bazenu. Jedina obaveza čitaoca je da odabranu knjigu vrati na bibliotečku policu koja se nalazi u objektu na ulazu na sportsko-rekreativni kompleks. Inače, Narodna biblioteka, koja ima više od 4.500 čitalaca, trenutno radi po letnjem radnom vremenu od 7 do 17 časova. Vaterpolisti Srbije savladali su Italiju nakon boljeg izvođenja peteraca. Rezultat u regularnom delu meča bio je nerešen 11-11, a Delfini su, zahvaljujući odbranama Branislava Mitrovića, uspeli da se kvalifikuju u polufinale svetskog prvenstva u Japanu. Srbija će igrati protiv Grčke za finale, koja je bila bolja od Crne Gore.
Sutra umereno do potpuno oblačno, vetrovito i osetno svežije, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Samo će ujutro i prepodne na jugu i istoku Srbije biti pretežno sunčano. U zoni najjačih razvoja očekuju se grad kao i jak olujni vetar, koji kratkotrajno može dostizati i udare orkanske jačine. Najniža temperatura od 18 do 22, a najviša u većem delu zemlje oko 22 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, prijatan ostatak dana.